Gabriel Escobar prilikom saslušanja pred Američkim komitetom za spoljne poslove javnosti je otkrio kako je iskoristio svoj uticaj pozivom političkim akterima širom BiH da spriječe ideje Milorada Dodika o jedinstvenom nastupu političara iz Republike Srpske. S kim je američki diplomata iz Republike Srpske razgovarao, nije otkrio. Ograđivanje od politike Milorada Dodika o srpskom jedinstvu, to je bio zahtjev, ali i poruka zamjenika pomoćnika državnog sekretara Sjedinjenih Američkih Država za Zapadni Balkan Gabriela Escobara, upućena liderima političkih stranaka u Bosni i Hercegovini. Pozvao je, kaže, evropske partnere da urade isto, odnosno da sugerišu političkim akterima da ne podrže Dodikovu politiku. Govoreći o Dejtonskom sporazumu, rekao je da se Sjedinjene Američke Države ne zalažu za Dejton 2. Povlačenje iz institucija BiH je ilegalno i destabilizirajuće. SAD je pozvao lidere širom BiH da ne slijede Dodikov primjer kako situacija ne bi eskalirala. Lično sam obavio niz telefonskih razgovora sa različitim političkim liderima u BiH i krajem mjeseca ću otputovati u ovaj region. Sarađujemo i sa EU partnerima i njih smo pozvali da isto urade. Da pojedine političke partije, posebno one opozicione, postupaju po tuđim naredbama, upozorio je još na posebnoj sjednici Narodne skupštine srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik. I njima je rečeno, nađite načina da ne budete dio većine oko ovoga. Nakon što se Escobar pohvalio da je zahvaljujući njegovoj molbi upućenoj ovdašnjim političkim akterima propala ideja Milorada Dodika, srpski član predsjedništva kaže da je neprihvatljivo da se američki zvaničnik miješa u unutrašnje političke odnose. Ipak, kao pozitivno ocjenjuje to što Amerikanci ne pominju članstvo Bosne i Hercegovine u NATO, kao i to što podržavaju Dejton. Escobar je jasno po prvi put istaknuto vezano za situaciju oko Dejtona 2, da neće biti Dejtona 2, dao je podršku, prije svega State Department je dao podršku Dejtonskom sporazumu i nije tražio da se to popravlja i rješava na način kako su oni tražili. A što se tiče ovih pozivanja, očigledno je jasno, i ja sam to i na prošloj skupštini, Narodne skupštine Republike Srpske veoma jasno rekao, da oni imaju određene naloge i da su došli samo da skupo prodaju svoju kožu za javnost. A sad se vidjelo sam dan poslije da su pozvani, da im je rečeno da napuste skupštinu, da ne drže, da ne podržavaju nikakve prijedloge koji su u interesu Republike Srpske i to govori o njima. Oni su, znači, strani plaćenici. Poznavaoci političkih prilika saglasni da je time Escobar potvrdio da u Srpskoj ima političara koji su spremni da primaju naloge iz Vašingtona. Iako Escobar nije direktno rekao sa kojim liderima političkih partija se dogovarao o sprečavanju jedinstva u Republici Srpskoj, po svemu sudeći etiketirana je opozicija, smatra spoljnopolitički analitičar iz Vašingtona Obrat Kesić i